Dobar dan, poštovani gledalci, gledate Centralni dnevnik Nove. Slijede naslovi koji su obilježili 20. septembar. Predsjednik Đukanović zatražio skraćenje mandata parlamentu, podsjetio na to ko je kod njega bio na konsultacijama, kao i da stara većina nije imala potpise za Lekića kao mandatara. Što doživljavam kao namjeru da se dalje troši vrijeme u kojem bi se nastavili pregovori o diobi resora u vladi i mjesta po dubini. Demokrate poručile da je Đukanović morao da da mandat Lekiću. SNP jura da je odbijanjem da to učini prekršio najviši pravni akt Crne Gore. Đukanović je ovim činom pokazao nedemokratski karakter, samovolju i autokratski manir, jer ustavom i zakonima nije predviđeno da se za imenovanje mandatara vlade potpisi moraju skupiti. Politički analitičar Miloš Bešić za Novo M kaže da će se fokus zbivanja prenijeti na parlament koji treba sam sebe da raspusti, zašto je potreban glas 41 poslanika. Sve ukupno, ja se izvinjavam, jedan politički cirkus koji zaista po mom uverenju ne vidim kako drugačije može da se završi, ja sam ovdje. Pred parlamentom ponovo prijedlog o izboru 4 člana sudskog savjeta, zašto je potrebno da glasa 49 poslanika. Prije 31 godinu na Žabljaku proglašena ekološka Crna Gora. Tim povodom Abazović biciklom stigao u Ujedinjene nacije. Akcije čišćenja svake godine na godišnjicu posjećaju na propuštenu šansu. Očekujem da će narednih godina građani Crne Gore shvatiti koliko je važnost očuvanja prirode i treba da shvatimo da turisti u Crnu Goru ne dolaze zbog neke infrastrukture, hotela sa 5 zvjezdica, već zbog prirode. Na jugu sunčani intervali, na sjeveru ponegdje kiša, do 25 stepeni. Do 15 sati Đukanović je ćutao o tome što smjera i koje su mu opcije na stolu. A onda je objelodanio da je izabrao onu koju od njega nije očekivala stara parlamentarna većina koja je tražila Miodraga Lekića kao mandatara. Đukanović je predložio predsjednici parlamenta skraćenje mandata aktuelnom sazivu. U obrazloženju posjetio je ko je došao na konsultacije kod njega, kao i na to da stara većina nije imala potpise da Lekić bude mandatar. Smatra da je njegova odluka optimalno rješenje, te da je u najboljem interesu svih građana. Nije su priložili ni potpise većine poslanika, a pozivaju na prethodno iskustvo koje je sasvim drugačije. Dakle, nije sam stekao utisak da postoji jasna većina koja bi bila u stanju da formira vladu koja bi ponudila rješenja veoma teških problema na finansijskom, ekonomskom, pravnom, institucionalnom i političkom planu, posebno na bezbjednosnom, imajući u vidu aktuelnu krizu u Evropi izazvanu agresijom Rusije na Ukrajinu, koja ima nesumnjive implikacije na bezbjednost Zapadnog Balkana. Suprotno, smatram da ne postoji politička saglasnost o formiranju vlade, o čemu svjedoči i saopštenje građanskog pokreta URA, jednog od konstituenata navodne većine s jučerašnje sjednice predsjedništva, što doživljavam kao namjeru da se dalje troši vrijeme u kojem bi se nastavili pregovori o diobi resora u vladi i mjesta po dubini, dok bi za to vrijeme država dodatno bila urušavana. Kakve su prve reakcije partija takozvane stare većine? Građanski pokret URA saopštio je da je predsjednik Đukanović prekršio ustav i odmah se okomile na demokrate koje optužuju da su rušenjem 43. vlade vratili mehanizam odlučivanja u ruke Mila Đukanovića. Istom mjerom odvratile su demokrate koji su upozorile URU i SNP da su nestavljanjem potpisa na prijedlog da Lekić bude mandatar Đukanoviću dali manevarski prostor. Sa druge strane, oglasile su se pojedine partije koje su išle na konsultacije sa Đukanovićem, a koje su zadovoljne njegovom odlukom. Detalje ima Aleksandar Babić. Predsjednik države Milo Đukanović pokazao je nedemokratski karakter i samovolju, jer ustavom i zakonima nije predviđeno da se za imenovanje mandatara vlade potpisi moraju skupiti, ocijenili su iz građanskog pokreta URA. Nesporna je činjenica, ističu URI, da Miodrag Lekić ima podršku ove partije za novog mandatara, jer je predsjedništvo taj prijedlog juče potvrdilo na glasanju, ali i donijelo odluku da se ne potpisuje bilo kakav dokument do konačnog dogovora i preciziranja svih stvari. Kako su iz URE ocijenili, demokrate su rušenjem 43. vlade vratili mehanizam odlučivanja o daljim političkim procesima u državi u ruke Đukanoviću.
Đukanović je ovim činom pokazao nedemokratski karakter, samovolju i autokratski manir, jer ustavom i zakonima nije predviđeno da se za imenovanje mandatara vlade potpisi moraju skupiti. Bez potpisa poslanika određeni su gotovo svi mandatari vlada u Crnoj Gori. U ovom trenutku najvažnija stvar za i dalje aktuelni sastav parlamenta jeste da se postigne konsenzus oko izbora sudskog savjeta i sudija Ustavnog suda, kako zbog EU puta Crne Gore, tako i zbog regularnosti izbornih procesa koji slijede. Funkcioner demokrata Dragan Krapović kazao je da cijela Crna Gora zna da URA nije htjela da stavi potpise na kandidaturu Miodraga Lekića. Ja sad idem da kažem kolegama iz URA koje nisu dale potpise uoči da su oni lično i personalno Dritan Abazović i poslanički klub URA krivi za ovaj potez danas Đukanovića. Nema nikakvog vraćanja, ni mehanizma, ni bilo čega. Nego se jednostavno daje ovaj potez Đukanoviću i naravno ovo njegovo djelovanje protivustavno i antidemokratsko nas ne može iznenaditi. Ali nas ne iznenađuje ni neobjašnjivo, a nama jasno, ali vjerujem da je za širu javnost neobjašnjivo, ponašanje građanskog pokreta URA i uporno odbijanje da se stave potpisi na kandidaturu Miodraga Lekića. Iz SNP-a su se oglasili saopštenjem, tvrde da predsjednik države ima strah od okupljanja stare većine, te da nije imao ovlašćenja da donese ovakvu odluku. Nakon postizanja dogovora oko imena mandatara, javno smo saopštili da predlog ima našu punu podršku. Prema tome, gospodin Đukanović nema ni ovlašćenja ni mogućnosti da na osnovu svog subjektivnog osjećaja i utiska ocjenjuje da li neko ima potrebnu skupštinsku većinu ili ne. To je pravo Skupštine Crne Gore, njenih poslanika, i to se evidentira i pokazuje na zasjedanju prilikom izjašnjavanja. Dakle, gospodin Đukanović ima obavezu da prema Skupštini Crne Gore procesuira jedini predlog za mandatara koji je dobio, a to je gospodin Miodrag Lekić. SNP Crnoj Gori saopštava da podržava gospodina Miodraga Lekića za mandatara za sastav 44. vlade Crne Gore, te da ima potpise naših poslanika. Naša partija nikad nije pogazila svoju riječ i tako će i ostati. Sa druge strane, partije koje su učestvovale na konsultacijama sa Đukanovićem, među kojima su i socijaldemokrate, zadovoljne su predsjednikovom odlukom. Lider te partije, Damir Šehović, naglasio je da su izbori jedino, ali i najpravednije rješenje za izlazak iz političke krize u kojoj se Crna Gora našla, kako kaže, zahvaljujući nesposobnoj vlasti u protekle dvije godine. Odluku je komentarisao i portparol DPS-a Miloš Nikolić. Jasno je da ne postoji funkcionalna većina koja je pokušala da dogovori mandatara i koja je pokušala da dogovori novu vladu, jer čini mi se da je to nedvosmisleno pokazano i time što nijedan kandidat, pa ni gospodin Lekić koji je bio najbliži tome, nije dobio podršku 41 poslanika. Dakle, odsustvo podrške najbolje se ogleda kroz okolnost da nijedan kandidat nije dobio potpis 41 poslanika i u skladu sa tim, kao i sa okolnošću da stranke koje su učestvovali u tim pregovorima nisu bile na konsultacijama kod predsjednika države, što je, podsjetit ću, obaveza iz Ustava člana 95 stav 1 tačka 5, stvorili su se uslovi da predsjednik Đukanović donese odluku kako je donio. Ostaje dilema da li je nakon Đukanovićeve odluke na potezu predsjednica parlamenta Danijela Đurović, koja treba da sazove Skupštinu kako bi se glasalo o skraćenju mandata. Evo i najnovijih informacija. U međuvremenu održan je sastanak stare parlamentarne većine u zgradi parlamenta, nakon koje se oglasila URA, koja je saopštila da je upravo stavila potpis na to da Miodrag Lekić bude mandatar, ali i najavila da će glasati za skraćenje mandata aktuelnog poslaničkog sastava Skupštine Crne Gore. Također, očekuje se da se u holu parlamenta obrate predstavnici Civisa i Demokratskog fronta. A nakon što je predsjednik države odbio da mandat za formiranje nove vlade povjeri Miodragu Lekiću za raspuštanje Skupštine koje je predložio Đukanović, treba podrška 41 poslanika. Pa kako za novu ocjenjuje politički analitičar Miloš Bešić, sve liči na politički cirkus kome nema kraja bez novih izbora. Bešić smatra da je postojao veliki pritisak međunarodne zajednice da Demokratski front ne bude u izvršnoj vlasti, ali i da je neko u čitavoj priči zaboravio na građane, pošto će se politička agonija odraziti i na evropski put Crne Gore. Sa Bešićem je razgovarala Milica Delibašić.
Potpuno je legitimno ukoliko predsjednik države ne dobije 41 potpis i ne obavi konsultacije, da odbije da da mandat nekome jer to je ustavna kategorija, kazao je komentarišući potencijalne scenarije političke krize u Crnoj Gori i politički analitičar Miloš Bešić. Može se pozove na ustav i da, tako da kažem, mirne duše sa stanovišta pravne države kaže ja ne mogu da dam mandat. Evo, neka skupština raspravlja o raspuštanju, jer skupština ne može onda raspusti parlament, jel te, skupština to mora da uradi. E onda imamo skupštinsku raspravu koja to može da uradi ili da ne uradi, da onda imamo neku većinu, onu staru, novu, od 41. Dakle, sve ukupno, ja se izvinjavam, jedan politički cirkus koji zaista, po mom uverenju, ne vidim kako drugačije može da se završi, osim ovim izborima. Bešić objašnjava i da je suštinski dio problema to što se vlada sastavlja na napet i neorganizovan način, bez iskrene želje da do dogovora stare većine i dođe. Smatra i da je međunarodnoj zajednici više sporan Demokratski front nego Milo Đukanović. Ne postoji iskrenost u tome, makar nekih partnera. Mislim da je ovaj uloga URE naravno je tu ključna, ali i taj nekakav disbalans odnosa, da ne kažem otvoren sukobne relacije URA i demokrate koji se dešava, iz verovatno i ličnih i političkih razloga, ne znamo kakav je uticak međunarodne zajednice, ja mislim da je veliki. Ja mislim da je veliki i da se tu vrši pritisak vrlo jednostavno, jel te, nećemo podržati vladu, imat ćemo problem sa vladom u kojoj je DF. DF je vodio ovaj proces. I onda je to jedna prilično neprijatna situacija. A sve i da ta vlada bude formirana, imat ćemo i dalje političku nestabilnost i smiješa nam se izbori u svakoj varijanti, smatra Bešić. Šta god on sada napravi, produžava se agonija. Čak i da odobri ovo formiranje ove vlade, to će, po mom uverenju, izvinjavam se na terminologiji, biti manje više agonija do izbora. Vi imate neodrživu političku situaciju koja ne može drugačije da se reši sa izborima. Ja sam rekao to ranije, ponovit ću i sad. Pitanje je da li može i sa izborima da se reši. Jer vi ćete opet imati neki raspored snaga gde će morati u nekim trulim, uslovno rečeno, i neiskrenim koalicijnim aranžmanima se pravi nova vlada. Ističe i da je Miodrag Lekić bio najbolje rješenje od ponuđenih jer je riječ o iskusnom diplomati koji bi mogao da bude mjera kompromisa između svih strana. No, političkom agonijom koja se produžava, Crna Gora, napominje Bešić, gubi na svakom frontu, i u EU integracijama, i u reformi sudstva, i u nagomilanim ekonomskim problemima. Neko ovdje je zaboravio građane. Ide zimska sezona, sve evropske jake ekonomije pričaju o energetskoj krizi i problemima sa kojima ćemo se suočiti u čitavoj Evropi, kada je reč o ovoj zimi. Dakle, imate probleme koje neko mora da rešava. Realne životne probleme građana, da ne govorimo o ovim političkim eurointegracijama i tako dalje. Tako da se kasni, nema tu nikakve sumnje, ali kako da vam kažem, ne vidim da je rešenje da se onda, jel te, pošto se kasni na brzinu, napravi vlada koja će biti nestabilna pa će produžavati to kašnjenje. Znači, onda se samo nastavlja agonija. Mislim da zaista ovde treba neko da kaže, da oni sami kažu, ljudi, mi ovde nemamo rešenje. Ja opet kažem, moje najveće pitanje je da li su izbori rešenje, ali oni jesu, kako da kažem, korak ka mogućem rešenju. Makar bi, kako zaključuje Bešić, u slučaju izbora imali novu preraspodjelu karata i nove pregovaračke pozicije, jer formiranje vlade pod različitim pritiscima i na brzinu je više produžavanje agonije nego rješavanje političke krize u Crnoj Gori. I dužan sam izvinjenje zbog lapsusa koji sam malo prije napravio. Dakle, poslanici URE neće glasati za skraćenje mandata poslaničkom sazivu aktuelnog parlamenta, a ne za. Dakle, glasat će protiv skraćenja, a podsjećam i na to da je URA upravo stavila potpis na to da Miodrag Lekić bude mandatar za sastav nove vlade Crne Gore. Idemo u crnogorski parlament. Poslanici na vanrednoj sjednici koja je trebalo da počne u 16 sati, ponovo je trebalo da glasaju o prijedlogu za izbor 4 člana sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika. Ovoga puta za njihov izbor dovoljna je tropetinska većina ili glasovi 49 poslanika, što bi, sudeći po ishodu prvog kruga glasanja, trebalo da znači da će makar dvojica sudija biti izabrana u ovom presudnom momentu po deblokadu pravosuđa. No više o tome je naša Milena Đuranović koja se nalazi ispred zdanja parlamenta. Milena, nadam se da se čujemo. Šta se trenutno dešava? Da li je u toku sjednica crnogorskog parlamenta, a po pitanju izbora članova sudskog savjeta?
Dimitrije, svakog momenta bi trebalo da se nastavi sjednica. U toku su vanredna obraćanja nakon sastanka koji se tiče odluke predsjednika Đukanovića da ipak ne da mandat Miodragu Lekiću. Sjednica je prvobitno počela, ali odmah nakon par minuta predsjednica Skupštine Danijela Đurović dala je pauzu kako bi Državna izborna komisija sastavila izvještaj o upražnjenom mjestu u poslaničkim klupama Demokratske partije socijalista, a i sjednica je počela minutom ćutanja, odnosno poslanici su odali počast nedavno preminulom poslaniku Demokratske partije socijalista Mišku Vukoviću. Kao što si kazao, ovo će biti već druga sjednica na kojoj će se glasati o članovima sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika. Ja ću podsjetiti da je politički sistem za pravosuđe i upravu predložio za članove sudskog savjeta Nebojšu Vučinića, Fikreta Kurgaša, Dragana Šoća i Radoja Koraća. Niko na prethodnoj sjednici održanog 17. septembra nije dobio neophodnu većinu, zbog toga tada 54 glasa poslanika, zbog toga na današnjoj sjednici čiji se nastavak očekuje svakog momenta, bit će neophodna tropetinska većina, odnosno 49 glasova. Podsjetit ću da su Vučinić i Korać na prethodnoj sjednici imali 49 glasova za, Kurgaš je imao 45, dok 43 glasa imao je gospodin Šoć. Ovu vanrednu sjednicu zakazala je predsjednica Skupštine Danijela Đurović na inicijativu 39 poslanika, a inicirali su današnju sjednicu poslanici Demokratske partije socijalista, Socijaldemokratske partije, Socijaldemokrata, Bošnjačke stranke, Demokratske unije, Albanaca i Albanske koalicije. Milena, osim ove današnje vanredne sjednice parlamenta, do redovnog zasjedanja Skupština koje počinje 1. oktobra treba da se održe još dvije vanredne sjednice. Šta je na njihovom dnevnom redu? Upravo tako. Već naredna vanredna sjednica očekuje nas za dva dana, znači 22. septembra zakazana je sjednica na kojoj bi trebalo da se formira opštinska izborna komisija ZETA. Ja ću podsjetiti da je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović novoizabranoj opštini ZETA raspisao izbore 23. oktobra, a šest dana kasnije, tačnije 28. septembra, očekuje nas i druga vanredna sjednica na kojoj bi trebalo da se raspravlja o predlogu izmjenama i dopunama zakona o budžetu, ali i o zaduživanju Crne Gore. U svakom slučaju, Dimitrije, predstoje nam burni politički dan i mi nastavljamo da pratimo, a u ovom uključenju toliko. Studio. Svakako nastavljamo da pratimo Milena. Bila je to koleginica Milena Đuranović koja se javila ispred zgrade Crnogorskog parlamenta. A ministar odbrane Slovenije Marjan Šarec boravi u Crnoj Gori gdje se sastao sa svojim crnogorskim kolegom Raškom Konjevićem. Razgovarali su o aktualnoj bezbjednosnoj situaciji na Zapadnom Balkanu kao i o razvoju bilateralne saradnje. Konjević je upozorio da se Zapadni Balkan ne smije izgubiti iz međunarodnog fokusa, budući da ima država i trećih strana koje pokazuju interese za region i njegovu destabilizaciju. Na pitanje o nedavnim sajber napadima na crnogorsku vladu, da li iza njih stoji Rusija, što premijer u tehničkom mandatu Abazović negira, Konjević je odgovorio kako on i Abazović imaju iste informacije o tim napadima. Tako da što ja i on imamo različitu interpretaciju istih informacija, pitajte gospodina Abazovića. Naša je sumnja da iza toga može stajati politički motiv i iza toga može stajati odgovarajući državni elementi trećih zemalja, što se pokazalo i kod nekih zemalja u regionu. Sačekajmo da se do kraja stvar završi, ali podatke koje do sada imamo imaju jasno usmjerenje, ali dozvolimo da se ono završi do kraja. Mreža za afirmaciju nevladinog sektora MANS u odgovoru Agenciji za sprječavanje korupcije ASKU saopštava kako su najveći predmeti i dalje u fiokama te agencije. U MANS-u pitaju koji su to rezultati u borbi protiv korupcije preporučili direktorku ASKA Jelenu Perović za specijalni dodatak od 30% mjesečne zarade, osim ako to nije, kako kažu, zarađeno višegodišnjim ignorisanjem presuda Upravnog suda, koji je po tužbama MANS-a obavezao Perovićku
i njen tim da odluke ASKA usklade sa zakonom i propisima. Iz Agencije za sprječavanje korupcije tvrde da su zarade rukovodstvu te agencije uvećane u skladu sa zakonom, te da Mans ne polemiše sa njima, već sa zakonom, iznoseći, kako navode, poluinformacije i izostavljajući ključne elemente za potpuno razumijevanje situacije. Još se u Srbiji govori o Europrajdu, no još se ne zna da li se on zapravo održao 17. septembra, pošto je šetnja LGBT aktivista modifikovana u odnosu na prvobitnu verziju. I svako tu daje tumačenje shodno svojim uvjerenjima, ali čini se da se odjek kao i uvijek najbolje čuje na tribinama, onim fudbalskim naravno. Tako se Aleksandar Vučić suočio sa porukama navijača koji nisu imali razumijevanja za njegove stavove o Europrajdu, koje su smatrali licemjernim. A kao glavnog krivca, što je Vučić popustio, vide američkog ambasadora Christophera Hilla. O tome u prilogu N1 televizije. Dok zapad i istok procenjuju težinu Europride koraka. Sever zbog šetnje u Beogradu skakao u skandiranju predsjedniku i premijerki. A iz Njujorka predsjednik na uvrede sa tribine odgovara rečima da vlast, kako kaže, ni do sada nije imala podršku navijača. Nikada nisu ni bili uz nas, ali kako bih vam rekao, Miloš Veliki je davno rekao, koje li sam ti to mnogo veliko dobro učinio, pa me toliko mrziš. Do sada nije bilo takvih situacija. Zapravo negdje se steka utisak kao da su navijači Zvezde pod kontrolom i da prosto nema tih nekih izleta kao što smo imali priliku proteklih mjeseci da vidimo na južnoj tribini. Očigledno je da je došlo do nekog otkazivanja poslušnosti. A na tribini se dan posle Europrajda našla i zastava duginih boja, praćena porukom nemoć države. Kažu, ubedio je Hill. U šta me ubedio? Da ih policija provede kroz park. I onda mi je rekao, a još nisam doneo odluku da li ću da idem na ovaj protest ispred Ustavnog suda ili ne. To je sve. Predsjednik poručuje da će odgovarati i oni koji su napadali policajce, ali i oni su, kako je rekao, skidali gaće i vređali javni moral. Portal Nova.rs piše da su maskirani mladići koji su u subotu izazivali nerede u stvari prepoznatljivi pripadnici navijačkih grupa Grobara, Delija i zemunskih Taurunum Boysa, da je među njima bilo i članova narodnih patrola i da su bili dobro organizovani. Ministarstvo unutrašnjih poslova snimalo je sve javne skupove tokom proteklog vikenda. U skladu sa tim, MUP će izvršiti identifikaciju svih lica koja su svojim ponašanjem i činjenjem vređala javni moral, kršila javni red i mir ili učestvovala u napadima na policiju. Odmah po završenoj identifikaciji lica biće podnete i prijeve nadležnom tužilaštvu. I ministar policije i predsjednik države se slažu da šetnje nije bilo, već da su, kako kažu, učesnici sprovedeni do koncerta. Vulin izračunao da je ruta bila duga 150 metara, a Vučić izmerio da je trajala 10 minuta. Pa hoće li se onda ovaj Europride jednoga dana spominjati u rubrici Dogodilo se na današnji dan ili ne? Ovo je neka Schrödingerova mačka Pride, dakle i bilo ga i nije ga bilo, a s tim što čini mi se da sve zavisi ne samo od otvaranja kutije, nego ko otvori kutiju. Pa sad se valjda htelo da, ako neko sa zapada otvori kutiju, da kažemo pa bilo je kako nije bilo. Ako neko sa istoka otvori kutiju, kažemo ne, nije. Ja posle ovoga stvarno stičem utisak da se jako mnogo ulaže u režiju, da stvari izgledaju veoma stvarno, a da su možda ipak jako kontrolisane. Nenad Nešić, N1, Beograd. Sa regionalne na svjetsku scenu, u Njujorku počinje debata svjetskih lidera. Ukrajina i Rusija spremne da razmijene 200 zatvorenika. Više od 250.000 ljudi satima je čekalo u kilometarskim kolonama da oda počast kraljici Elizabeti. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres upozorio je da je svijet u velikoj opasnosti pred današnji početak redovnog zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija.
Suočavamo se sa svijetom u opasnosti i kroz sav naš rad na unapređenju mira, ljudskih prava i održivog razvoja. Od sukoba do klimatskih promjena, do slomljenog finansijskog sistema koji razočarava zemlju u razvoju, do siromaštva, nejednakosti i gladi, do podjela i nepovjerenja. Guterres je istakao da je neophodno odmah djelovati kako bi se spasila planeta koja i bukvalno gori i da je potrebno izboriti se sa pandemijom COVID-a. Proruske separatističke oblasti u Donbasu na istoku Ukrajine javile su da će organizovati referendum o pripajanju Rusiji od 23. do 27. septembra, prenose zvanične novinske agencije. Referendum će se organizovati u Donjeckoj i Luganskoj narodnoj republici, čiju je nezavisnost priznao ruski predsjednik Vladimir Putin. Neposredno pred početak ofanzive u Ukrajini javili su zvaničnici tih oblasti. Njihovo pripajanje Rusiji predstavljalo bi veliku eskalaciju sukoba, navodi France Press. Više od 250.000 ljudi čekalo je satima u kilometarskim redovima da prođe pored kovčega kraljice Elizabete II. Da joj oda počast u danima pred njenu sahranu u Londonu, saopštila je britanska vlada. Koliko je sahrana koštala, međutim, nije poznato. Nemamo konkretnu cifru, ali mislim da bi se poreski obveznici složili da je taj novac dobro utrošen. Vidjeli smo da hiljade ljudi dolazi na sahranu i mislim da niko ne može da insinuira da naša pokojna kraljica nije zaslužila taj oproštaj s obzirom na dužnost i nesebičnu službu koju je obavljala više od 70 godina. Britanska kraljica Elizabeta II. Sahranjena je u dvorcu Windsor kod Londona i to je posljednja etapa dugog dana tokom kojeg je održana državna sahrana u Westminsterskoj kapeli. Dvije osobe stradale su od posljedica zemljotresa koji je pogodio Meksiko magnitude 7,7 stepeni Richterove skale. Jedna osoba pronađena je mrtva u ruševinama Teretane, a prethodno je jedna žena stradala od potresa ispred robne kuće. Ovo je treći zemljotres koji je pogodio Meksiko istog dana, 19. septembra. Dva velika potresa dogodile su se 1985. i 2017. godine. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović na otvaranje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku stigao je na biciklu. Zajedno sa svojim saradnicima prenijeli su fotografije iz vlade Crne Gore. Kako se navodi i simboličnim potezom, Abazović želi da skrene pažnju na važnost zaštite životne okoline, neophodnost razvoja i promocije ekološke svijesti u savremenom svijetu. A danas je 31 godina od kada se Crna Gora samo proglasila ekološkom državom. Zavodljiva ideja više je međutim bila politička parola nego poklič onih koji prepoznaju jedinstvene prirodne ljepote Crne Gore. Iako se sve više govori o zelenoj ekonomiji i održivom razvoju, malo toga je zaživjelo u praksi. Ali makar na današnji datum, akcije čišćenja okoline postale su praksa. Na jednoj od njih bila je Milena Đuranović. Smeće na putu umjesto u kontejneru, ekološka država, ali sa mnogo problema. I to je, nažalost, realnost sa kojom moramo da se suočimo i mijenjamo je, ističe direktor Agencije za zaštitu životne sredine Milan Gazdić. Vjeruje da se ti problemi uz malo napora mogu brzo prevazići. Ja očekujem da će narednih godina građani Crne Gore shvatiti koliko je važnost očuvanja prirode, jer kao što vidite, Crna Gora se trenutno svoj razvoj zasniva na turizmu i treba da shvatimo da turisti u Crnu Goru ne dolaze zbog neke infrastrukture, hotela sa 5 zvjezdica, već zbog prirode. Iako Crna Gora zaslužuje da nosi titulu ekološke države zbog svojih prirodnih ljepota, pojedinci i institucije mogle su da urade više na očuvanju životne okoline. Postavlja se onda pitanje da li smo ekološka država samo na papiru. Teren priča nešto sasvim drugo. Mi imamo jednu potpuno drugu realnost. Sama činjenica da mi moramo da organizujemo ovakve akcije implicira da je to samo na papiru. Vjerujem da nove generacije pripremaju nešto što je potpuno prirodno, a to je da opravdamo taj naziv. Ovo što mi sad radimo, radimo za našu djecu, za buduće pokoljenje, tako da smatram da su došle neke nove energije koje su spremne da opravduju ono što je na papiru. A da se polako budi ekološka svijest u Crnoj Gori, vjeruje novinar i građanski aktivista Vuk Vujisić. No smatra da smo i dalje daleko od ekološke države. Nemamo ni vladavinu prava, institucije ne funkcionišu na valjan način.
Ne znam jeste li kada čuli da je neko optužen ili procesuiran zbog narušavanja životne sredine ili zbog nekih sličnih krivičnih djela, a sijaset je, da kažem, slučajeva i u ovoj centralnoj regiji, i na sjeveru, i na jugu, ali nekako nam ta ekologija nije prioritetna kada su u pitanju procesuiranja, vidimo da je devastacija na svakom ćošku. Svaki otpad koji umjesto na drvetu ili na ulici završi u kontejneru, mali je korak za čovjeka, ali veliki za Crnu Goru. Pitali smo volontere koji iz ljubavi prema domovini učestvuju u ovakvim akcijama, šta bi poručili građanima. Poruka je da vode računa gdje odlažu smeće i da zamolimo sve građane Crne Gore i turiste da ne bacaju ništa kroz prozor od auta. Jer sve ovo što vuda vidimo, to je sve bačeno kroz prozor i ja i moj muž gdje se god vozimo, a vozimo se po čitavoj Crnoj Gori, uvijek sviramo onima koji nešto bace kroz prozor, a oni se okreću da vide je li ovo neki poznanik za Boga. Poruka građanima je da ovu zemlju drže čistom, da paze šta rade, da edukuju svoje okruženje, također da čuvaju našu okolinu, jer ovo što radimo, ovo nema nikakve svrhe ako radimo svaki dan. Koliko je lijepo, toliko je i tužno vidjeti da više brige o našoj državi vode oni koji su gosti. Imate prekrasnu zemlju. Ja sam tek stigao, ali kad sam se vozio iz Nikšića prema Podgorici, baš sam vidio ono puno mjesta gdje ljudi ono samo izbace, ne znam, vjerojatno kroz prozor ili šta god. Tako da nema nikakve potrebe po tome. Ja mislim da više bi trebalo na tome raditi. Mi ovo smatramo nekom vrstom akcije zahvalnosti Crnoj Gori na svojoj podršci koju nam je pružila u ovom teškom trenutku i kroz ovaj čin hvala crnogorskom narodu koji podržava Ukrajince. Današnju akciju čišćenja od Danilovgrada do Žabljaka organizovala je Agencija za zaštitu životne sredine u saradnji sa ekopatriotizmom. Akcija je dio kampanje Novi list Crne Gore. U posljednja 24 sata registrovan je 181 slučaj infekcije koronavirusom. Nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj koji je povezan sa COVID-om. Oporavio se 201 pacijent. Pandemija je pokazala da ni jedna zemlja, bilo mala, bilo velika, nije bila spremna na ovu vrstu krize. To je izjavila šefica Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori, Mina Brajović, na konferenciji pod nazivom Crna Gora i COVID-19 30 mjeseci borbe ili suživota, koje je organizovao Centar za građansko obrazovanje. Tamo je bila naša Danisa Bogdanović. Pandemija koronavirusa se, pored zdravstvenog, pokazala kao ozbiljan socijalni i ekonomski problem sa dugoročnim posljedicama, ocijenila je šefica Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori, Mina Brajović. I mali, ali i veliki sistemi su, kaže, bačeni na koljena. Mi smo potencirali da je Crna Gora se trudila da te svoje raspoložive kapacitete stavi u pogon i da pruži jedan sveobuhvatan odgovor. I evidentno je bilo da je Crna Gora ulagala zaista veliki napor da se paralelno djeluje u, da kažem, u svim segmentima odgovora, uključujući znači i ovaj dio koji se tiče nadzora. Pod najvećim pritiskom ipak je bila oblast zdravstva, čiji su pripadnici, navode učesnici panela, bili nepravedno izloženi oštroj kritici u javnosti. Imali smo praktično jedan dvostruki, teži zadatak da se nosimo i sa COVID-om, odnosno da zbrinjavamo COVID pacijente, a da ujedno i pružamo zdravstvenu zaštitu i svim onim pacijentima koja je bila potrebna, a koji nisu u tom momentu liječeni zbog COVID infekcije. To je jedan praktično u tom momentu bio sizifovski posao. Strukom se odjednom počinju baviti i političari iz oblasti i ekonomije i prava ili nekih drugih, ne znam sad, već naučnih oblasti. Odjednom smo mi bili najmanji stručnjaci, imali smo neke zaludne škole koje smo mi morali učiti i prolaziti, dok su oni bili eto prosto bogom dani da budu eksperti za antitijela i za vakcinaciju. Iz Ministarstva zdravlja poručuju da i dalje rade na podizanju svijesti o značaju vakcinacije protiv COVID-a. Sve što smo radili u suštini je dovelo do toga da sistemi, da država i da državni resursi, pa i sami građani mogu da se vrate normalnom životu i da normalnom funkcionisanju.
U ovom momentu možemo reći da se crnogorski zdravstveni sistem uspješno bori sa pandemijom. Međutim, ono što nas trenutno zabrinjava, i to ne samo nas, nego cijeli svijet, jeste broj građana koji se bore s post-covidom. Korona kriza na površinu je izbacila mnoge probleme, a na udaru su u prvom redu bila ljudska prava. Na panelu su podsjetili na objavljivanje spiskova osoba u samoizolaciji, što je bio samo jedan od primjera kršenja prava i sloboda građana tokom perioda COVID-a. I konačno sport i kolega Milutin Grgur. Milutine, kakva je situacija u taboru naše fudbalske reprezentacije? Ima problema sa povredama, Dimitrije, ali optimizam je na visokom nivou. Do pretposljednje utakmice crnogorskih Sokolova u Ligi nacija ove godine ostala su samo tri dana. Za mečeve sa Bosnom i Hercegovinom u petak i Finskom u ponedjeljak zbog povrede otpao i Nikola Krstović. Prvo Stefan Savić, a sada i jedan od Sokola koji je sa 14 postignutih golova u svim takmičanjima bio u formi karijere. Nikola Krstović neće igrati duel petog kola Lige nacija protiv Bosne i Hercegovine, potvrdili su sa adrese stručnog štaba naše reprezentacije. Talentovani napadač Dunajske Strede ima rupturu butnog mišića, rezultat je detaljnih pregleda odrađenih u Podgorici. Dakle, mi bez Savića i Krstovića, a Bosna i Hercegovina bez četvorice. Ranije otpao strijelac gola u Podgorici Luka Menalo, a danas nezamjenjivi vezista Rade Krunić. Osim fudbalera Milana, neće biti ni prvog štopera Anela Ahmed Hodžića, koji sjajno igra u Sheffield Unitedu, te Jusufa Gazibegovića. Kukanja nema, barem što se Sokola tiče. Crna Gora je i u junskom ciklusu igrala bez lidera Jobetića i Savića, te ostvarila rezultate koji su je doveli u poziciju da u Zenici napadne prvo mjesto u grupi. Došli smo tu da nastavimo gdje smo stali, nemamo neki imperativ, ali mislim da smo pokazali u junu da možemo da igramo sa svima i što da ne, kad smo došli u tu takvu situaciju da probamo da iskoristimo to i da odemo za taj baraž za evropsko prvenstvo. Hladne glave i vrućeg srca. Takav pristup ekipe naš čuvar mreže priželjkuje na Bilinom polju. Mislim da ne treba da razmišljamo o rezultatu. Damo sve od sebe, budemo disciplinovani 100% svojih mogućnosti, pa vidjet ćemo na kraju na što će to izaći. A mislim da svaki pozitivan rezultat, bilo to neriješeno ili pobjeda, je veliki korak naprijed. Bosna i Hercegovina je lider grupe. Pobjedom bi osvojila prvo mjesto, pa Mijatović zna da će Džeko Pjanić i drugovi imati agresivan pristup pred domaćom publikom. Oni tamo u Zenicu igraju napadački fudbal, a samim tim imaju takve igrače da mogu to da igraju. Ali opet kažem, mislim, ako pokažemo disciplinu da imamo velike šanse. Radulović na večerašnjem treningu koji je u toku ima cijeli tim na raspolaganju izuzev Nikole Šipčića. Ubrzo se očekuje njegov dolazak iz Španije. Utakmica u Zenici igra se u petak. Na šampionatu Evrope za mlade vaterpoliste, čiji je domaćin Podgorica, Crna Gora ima pobjedu i poraz. Mađarska je bila dominantna i slavila 17-8 prošle noći, a večeras Ajkulice sa Turcima. Ništa od direktnog plasmana u četvrtfinale. Naši mladi vaterpolisti morat će težim putem do same završnice nakon što ih je Mađarska prizemljila u meču u kojem se očekivala veća neizvjesnost. Crnogorska selekcija samo je u prvoj četvrtini bila ravnopravan rival gdje su izabranici Milana Ćirovića imali dva puta prednost. Sve nakon toga bilo je za zaborav. Mađarski vaterpolisti su do polovine meča stekli 4 gola prednosti i do kraja meča samo uvećavali prednost. Da bismo naučili da pobjeđujemo, prvo moramo da naučimo da gubimo i da se ponašamo kada ne ide dobro i kada kola krenu nizbrdo, treba stanemo, da uzdignute glave se borimo do kraja. Morat ćemo nakon držati neka predavanja o tome večeras i sutra. Sami smo sebi oduzeli taj jedan dan pauze, morat ćemo igrati najvjerojatnije u osminu finala, tako da glavu gore, idemo dalje. Crna Gora je od sredine druge četvrtine igrala bez kapitena Jovana Vujovića i Damjana Vujičića, koji su isključeni sa pravom zamjene. Samo dva strijelca sinoć na podgoričkom bazenu za naš tim, 5 pogodaka postigao je Marko Mršić, 3 Petar Vujošević. Crnogorski vaterpolisti će već danas u 19 sati igrati sa Turskom u posljednjem kolu grupne faze. Pobjeda donosi osminu finala. Još jedan vrijedan sportski događaj večeras u našem glavnom gradu. U finalu memorijalnog košarkaškog turnira Ljubo Jovanović igraće Budućnost Voli i Podgorica.
Plavi su poslije dva produžetka pobijedili Sutjesku 99-90, koja je stalno bila u prednosti. Budućnost preokrenula u samom finišu da bi Nikšićani u posljednjoj sekundi izborili produžetke, imali potom plus 5, no onda poklekli u 50-minutnoj drami. Belheins i Vrbica po 18 poena. Podgorica je iznenadila favorizovani Mornar Barsko Zlato 81-80. Odlični Barani u prvom, a Podgoričani bolji u drugom poluvremenu i u tom susretu mnoštvo uzbuđenja u finišu, ali je Podgorica sačuvala minimalnu prednost i stigla do finala koje se igra večeras od 20:30 u Bemax Areni. Danilo Brnović 15 poena za pobjednika, a na drugoj strani Russell 31. Za kraj o jednom izuzetnom dostignuću. Aleksandar Sorokin je novi, stari svjetski rekorder u ultramaratonu. Litvanac je na evropskom prvenstvu za 24 sata pretrčao 318 km i 800 metara. Fascinantno. Dimo, zar ne? Pa mogu samo da dodam da je to zadivljujuće. Eto, sportski centralnom dnevniku večeras to je sve. Hvala ti, Milutine. Ostalo je da se posjetimo naslova dana. Predsjednik Đukanović zatražio skraćenje mandata parlamentu, podsjetio na to ko je kod njega bio na konsultacijama, kao i da stara većina nije imala potpise za Lekića kao mandatara. Što doživljavam kao namjeru da se dalje troši vrijeme u kojem bi se nastavili pregovori o diobi resora u vladi i mjesta po dubini. Demokrate poručile da je Đukanović morao da da mandat Lekiću. SNP jura da je odbijanjem da to učini prekršio najviši pravni akt Crne Gore. Đukanović je ovim činom pokazao nedemokratski karakter, samovolju i autokratski manir, jer ustavom i zakonima nije predviđeno da se za imenovanje mandatara vlade potpisi moraju skupiti. Politički analitičar Miloš Bešić za Novo M kaže da će se fokus zbivanja prenijeti na parlament koji treba sam sebe da raspusti, zašto je potreban glas 41 poslanika. Sve ukupno, ja se izvinjavam, jedan politički cirkus koji zaista po mom uverenju ne vidim kako drugačije može da se završi, ja sam mnogo mislim. Pred parlamentom ponovo prijedlog o izboru 4 člana sudskog savjeta, zašto je potrebno da glasa 49 poslanika. Prije 31 godinu na Žabljaku proglašena ekološka Crna Gora. Tim povodom Abazović biciklom stigao u Ujedinjene nacije. Akcije čišćenja svake godine na godišnjicu posjećaju na propuštenu šansu. Očekujem da će narednih godina građani Crne Gore shvatiti koliko je važnost očuvanja prirode i treba da shvatimo da turisti u Crnu Goru ne dolaze zbog neke infrastrukture, hotela sa 5 zvjezdica, već zbog prirode. Na jugu sunčani intervali, na sjeveru ponegdje kiša, do 25 stepeni. I naslovima dana dodajmo ono što se događalo u toku dnevnika, a to je da je stara parlamentarna većina se sastala ponovo u parlamentu, nakon čega su saopštili da su skupili 41 potpis da mandatar bude Miodrag Lekić. Potpis je stavila i sama URA, koja je nagovijestila da neće glasati za skraćenje mandata crnogorskom parlamentu. No, od kakvog je to značaja i može li da predsjednik Đukanović promijeni odluku o tome da Skupštini treba skratiti mandat, možda je više retoričko pitanje. Poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz Novo M.